članovi Saveza za bolju budućnost, dragi Mostarci, Hercegovci, draga braća i sestre. SBB, Fahrudin Radončić, ovo ime nosi samo tokom kampanje, a onda se opet vraćamo na naš SBB, da znate da nismo neskromni i da smo lični. Želim da kažem da mi pokušavamo, hoćemo i možemo da preuzmemo odgovornost za Bosnu i Hercegovinu, onda zaista kada je to najteže. Imamo 550 na 600 hiljada nezaposlenih. Preko 50% radno sposobnog stanovništva ne radi. 75% mladih po anketama Ujedinjenih naroda ne vidi perspektivu u Bosni i Hercegovini. Imamo situaciju da penzioneri, odnosno 50% stanovništva živi ispod granice siromaštva po 300 maraka mjesečno. Ja sam radničko dijete i to stalno ponavljam. Imamo situaciju da svaki stanovnik Bosne i Hercegovine, svaki šest, da budem precizan, na spavanje ide glad. Dotle nas je dovela posljeratna vlast. Ima li išta odgovorni nego da uspješan čovjek, da uspješni ljudi, a takvi su na stotine u Savezu za bolju budućnost, koji broji preko 65.000 upisanih članova, 70, svoje kapacitete ponude svom narodu da ga izvučemo iz te krize. Imali smo poplave, 2 milijarde štete. Ja uvijek kažem, mnogo veće štete je napravila poslijeratna vlast od tih poplava. U ovom trenutku preko 90.000 ljudi, odnosno 43.000 objekata je porušeno, nije obnovljeno i neće imati gdje da prezimi. A vlada, kojoj strane vlade ne vjeruju, nego je morala dići kredite, u zadnjih 30 dana nije uplatila marke za te ljude. Nova neodgovornost je prema našim rudarima, a prema njima smo svi osjetljivi. Vidjeli ste, 5 rudara je poginulo jer uslovi u jami nisu bili dobri. A to znači da time gazduje naša Elektroprivreda, čiji su menadžeri prije 2 mjeseca za 1.900.000 km kupili novog kancelarijskog namještaja. Takva vam je federalna vlada. Mi želimo da mijenjamo stanje. Ja tvrdim da možemo da promijenimo stanje. Ja nisam neodgovoran čovjek i nikad nisam dozvoljavao da me drugi limitiraju. Ja sam čovjek koji je stvarao nove vrijednosti. Kad sam rekao u Bosni postoje građevinari, statičari, konstruktori da napravimo zgradu od 40 spratova, svi su rekli ovaj nije normalan. Vidjeli ste da je napravljen. Mnoge stvari mi znamo bolje od svakog. A imate situaciju da nam autoput pored naših domaćih izvođača koji to krvnički rade, čija oprema propada, na način da ne mogu da zanove novu jer su cijene preniske, da nam kolač ide u Čengis, odnosno inostranstvo. Zašto? Jer se radi o podjeli love izvan Bosne i Hercegovine. Onda nam otimaju na asfaltu, nestaju u tunelu. Vidjeli ste šta rade? Nestane tunel, kažu, štedio građevinar tunel. Izmislio da ne treba tunel, oni ga pogrešno projektovali, onda dijele dobit jer se tunel ne gradi. A tunel je otvoren novi kod Zenice, 3 km gdje je najskuplji duži metar na svijetu, ne u Bosni i Hercegovini ili u Evropi. Imate vladu gdje praktično cijela federalna vlada pod optužnicama. Mikulić, Bijedić, Lijanović, više ne možete da ih nabrojite. Imate pare za poplave koje su otišle za poljoprivredne poticaje. Ti poljoprivredni poticaje otišli su članovima jedne stranke. Onda ih oni uzmu pa vratuju u džep svojih lidera. Ljudi, taj lopovluk mora da prestane. Moramo ih pohapsiti. Ja sam u Ministarstvu sigurnosti, znate i sami, i to je dokaz da se država može praviti. Napravio čudo. Nije stvar da sam ja prvi ministar koji je dobio poziv da posjeti direktora FBI. Da smo donijeli zakone i odluke koje su bile neshvatljive. Da smo ih donijeli uz pomoć Srba i Hrvata u tom vijeću ministara. Sjetite se,
Kad smo mi preuzeli ministarstvo sigurnosti, sva je priča bila bezvizni režim će se ukinuti. Nakon godinu dana to više niko nije spominjao. Zašto? Ispunili smo sve međunarodne obaveze. Bosna i Hercegovina ima snage da bude odgovoran međunarodni partner. Mi imamo snage da riješimo unutrašnje probleme. Mi imamo snage da se dogovorimo i sa Srbima i sa Hrvatima. Ali gdje nemamo snage? Da vlast, naročito mislim na bošnjački segment, preuzmu pošteni ljudi koji će posvećeno raditi interesima građana, a ne doživljavati vlast kao priliku da zaposle svoje porodice, svoje prijatelje, ukradu i stabiliziraju financije do kraja života. Ja uvijek na ovim tribinama govorim o tome ko gdje radi. Ovom zemljom govorimo o bošnjacima. Dozvolite mi da o njima najviše pričam. Upravlja 5 porodica. Vidjeli ste šeme. Ko radi u agencijama, u ministarstvima i kantonalnim i entitetskim i državama? Ko radi u policijskim strukturama? Sve članovi 5 porodica. Zetovi, sestre, zetovi, sestre, snake i tako dalje. Radnička djeca jedino mogu da rade u privatnom sektoru. Da nema privatnog sektora, oni bi možda odgovarali. Znači da država nije jednako svačija. Moramo napraviti društvo jednake šanse, društvo gdje će mladi uspješni ljudi imati pravo da rade u državnom sektoru i moramo to uraditi vrlo drsko. Ako neko drsko može da nameće silu nad narodom, pa da taj narod ima pravo da kaže dosta je bolan, alo, odlazite. Ne da ćete ići što kaže neko, nego ćete morati otići nakon 12. oktobra. Sklonite i sebi strah. Tražit ćemo i molim vas da o tome transparentno govorimo i molim da o tome govorite i za medije, šaljete, da svaki budući političar, pravi naš, a hvala Bogu nismo takvi, uz imovinski karton obavezno da rođački karton. Da kaže gdje mu rade rođaci od žene, od brata, od sestre, tetke i tako dalje. Vi ćete se šokirati. Mi hoćemo da kažemo grudva promjena je krenula. Tsunami je krenuo. Mogu se otimati, mogu se boriti, ali nakon, da kažemo, od 95. da ne bolim ono prije, to su skoro 20 godina vlasti, oni moraju otići. Moraju doći ljudi koji hoće i mogu da završe posao. Bošnjaci se nalaze na historijskoj raskrsnici. Ja to govorim ljudima ne da bi nekog uplašio, ali ja vam tvrdim da mi nikada nismo bili slabiji kao bošnjački politički faktor nego sad. Za taj faktor je dalo 200.000 ljudi život, milion je raseljeno. Vidite gdje smo danas, svi jače. Ne možemo se mi ljuti na Republiku Srpsku. Pa jedan predsjednik stranke je rekao prije 4 godine mi ćemo od Republike Srpske napraviti istočnu, a od Federacije zapadnu Njemačku. A sad imamo prvi put podatak da je prosječna plaća u Federaciji niže od one u Republici Srpskoj. Eto kakvu su državu za čovjeka napravili. Ja sam ovdje govorio ne tako davno i moramo se malo pozabaviti pitanjem Mostara. Razvija se zapadni Mostar, razvija se Banja Luka. Mi smo krivi. Bošnjaci se ne razvijaju, Bošnjaci ne brinu u ovom gradu, Sarajevo ne brinu u ovom gradu. Ljudi ne rade koji su zaduženi za cijelu Bosnu i Hercegovinu, koji se stalno pozivaju na bošnjaštvo, islam, praktično okreću glavu od Mostara. Ja sam učestvovao u tim pregovorima. Znate vi da su neki donosili karte podjela pa smo mi rekli ovo nikad neće proći. Ti isti koji se kao bore za Bošnjake. Oni maštaju o muslimanskoj državi cijela način da oni nisu krivi. A znate što sjećate se šta sam im rekao? Mostar na dvoje, Bosna na troje. Bog me neće moći. Mi to ne damo, mi smo ratnici. Mi smo ratnici na ovim sredstvima. Ja sam bio, znate, i sami pripadnik armije BH, dolazio sam ovdje usred rata. Mi se sad moramo boriti na način takmičenja u stvaranju dobrih, novih vrijednosti. Bićemo jaki da pregovaramo i u ovom gradu
sa drugima koliko smo ekonomski jaki. Hoću da kažem, moramo se potruditi, moramo se boriti, moramo raditi, moramo pokazati državotvornu svijest. Nemojte da se ljutimo na drugi. Evo, 20 godina se rešava ovo pitanje. Prepustili smo ga ekskluzivistički SDA-u. Gdje su nas doveli? Popravnih nema, popravni je Savez za bolju budućnost, popravni je 12. oktobar. Hvala lijepo.